Ahve, pogledaj kako sam presren. Svi vi što putem prolazite, vidite. Ima li boli kakva je? U dan gnjeva Jahvina i zato moram plakati, oči su se liju mi, jer daleko je od mene moj tješite. I zato moram plakati, oči su se liju mi, daleko je od mene moj tješite, da mi duh povrati. Pogledaj kako sam presren. Svi vi što putem prolazite, vidite. Ima li boli kakva je, bol kojom sam ja pogođen, u dan gnjeva Jahvina. Oči su zeliju mi, jer daleko je od mene moj tješitelj. I zato moram plakati, oči su zeliju mi, jer daleko je od mene moj tješitelj, da mi duh povrati.